U kategoriji seniora u ekipnom plasmanu prvo mjesto osvojila je ekipa sportsko-ribolovnog društva Klen iz Dubice. U kategoriji invalida prvo mjesto zauzeli su članovi sportsko-ribolovnog kluba Invalidi Gradiška iz Gradiške, a u kategoriji seniorki najbolje su bile članice sportsko-ribolovnog društva Ukrina iz Dervente. I ovdje sam svake godine na ovome kupu koji je tako jak i tako dobar i lijep. Družimo se i fino nam je, a i lovimo. Na kraju ovo jezero prelijepo za lov i ne samo za ovaj lov, vrstu lova, nego i za ovaj drugi komercijalni lov, ne znam, ima svih vrsta riba ovdje. Ovdje je strahovito fino. Redovni smo na svim tim takmičenjima invalida. Imamo i nekih izlazaka u Bratsku na Republiku Srbiju. Inače, eto, pa ja sam eto imao 2160 grama. Igrom slučaja, imao sam malo više sreće od ostalih. To je nadmetanje, jedna utakmica, pa znate kako bi izgleda. Ulovila sam 3290, teško nije bilo. Juče riba nije radila, ali danas je nešto se pokazalo i bilo je ribe. I solidno je danas bilo, iako može više. Nagrade su dodijeljene i ekipama koje su zauzele drugo i treće mjesto. Također, nagrađeni su i oni koji su zauzeli prva tri mjesta, ali pojedinačno u kategorijama seniora, invalida i seniorki. Danas je organizovano takmičenje i upravljanju ribljeg kotlića. Nakon degustacije, žiri je odlučio da pobjednik bude Velibor Huškarić iz Dervente. Koja je tajna ovog uspješnog recepta? Treba dosta vrsta ribe. I mora biti određena gustina, određena boja, sve to ima svoje što... Jeste li očekivali pobjedu? Nisam. Predsjednik sportsko-ribolovnog društva Ukrinski cvijet Prnjavor Bore Mitrić ocijenio je ovaj kup kao izuzetno uspješan. Imali smo do sad najmasovniji, znači to je jubilarni 10. najmasovniji skup ekipa. Imali smo ukupno 20 ekipa u tri kategorije, znači kategoriju seniorke, kategoriju ratni vojni invalida i kategoriju seniora. Negdje oko 60 takmičenja. Jeste li zadovoljni? Danas smo prezadovoljni i odzivom i onako kako je proteklo, mislim da je u feri i sportskoj atmosferi dosta zabavno proteklo ova kup. Svi su zadovoljni, najuspješniji normalno su pobjedili, odnijeli nagrade, tako da svi su na neki način nose, mislim, dobre utiske sa današnjeg takmičenja. 10. kupu u sportskom ribolovu pod nazivom Prnjavor 2014 prisustvovao je i načelnik opštine Siniša Gatarić sa saradnicima. Pa ovo je jedna od niza manifestacija kojom obilježavamo preobraženje gospodnje, slavu krsnu u opštine, i ono što mogu izraziti sa zadovoljstvom je činjenica da ovaj 10. jubilarni kup bio jedan od najuspješnijih, ako ne i najuspješniji, 20 ekipa. Mislim da je ovdje prije svega prioritet jedno dobro druženje i čestitam organizator Ukrinskom cvijetu na ovako dobroj organizaciji. Za sve učesnike takmičenja, ali i goste, danas je upriličen i ručak.